snijeg možemo da očekujemo svaki dan. Čuli ste, meteorolozi najavljuju promjenjive vremenske prilike, pa ćemo provjeriti u nastavku jutarnjeg programa sa našim gostom i pitati ga je li sve spremno za rad zimskih službi. A naš gost je Nemanja Mitrić, samostalni stručni saradnik u Odjeljenju za stambeno-komunalne poslove i zaštitu životne sredine Bijeljinske gradske uprave. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Na području grada Bijeljine održavanje saobraćajnica javnih površina tokom zimskog perioda 2019-2020. godine vršit će tri preduzeća. Ali tako? Da počnemo s tim informacijom. Jeste. Ove godine dakle, tri preduzeća će održavati javnu infrastrukturu, odnosno saobraćajnice i javne površine. U pitanju su preduzeće Bijeljna put koje će biti zaduženo za održavanje gradskih ulica i ulica u naseljenom mjestu Janja. Zatim preduzeće Dis Company koje će održavati vangradsku putnu mrežu koja podrazumijeva lokalne i nekategorisane puteve i preduzeće AD Komunalac iz Bijeljne koje je zaduženo za održavanje javnih površina na području grada Bijeljna. Iz budžeta grada za tu namjenu izdvojeno je u ukupnom iznosu oko 200.000 maraka, od čega 74.000 maraka za održavanje saobraćajnica u gradu Bijeljni i Janji, oko 104.000 maraka za održavanje lokalne i nekategorisane putne mreže i oko 20.000 maraka za održavanje javnih površina u gradu Bijeljni. Kada je u pitanju mehanizacija koja će biti angažovana za kvalitetno održavanje, lokalnu i nekategorisanu putnu mrežu održavat će izvođač radova sa 6 kamiona sa čeonim plugovima i posipačima soli i 2 kombinovana vozila, takozvana skipa, i 2 gredera u slučaju većih snježnih padavina. Gradske ulice i ulice u Janji održavat će se sa 4 vozila, odnosno 4 kamiona sa čeonim plugovima i posipačima soli i 1 greder također u slučaju većih snježnih padavina. Javne površine u gradu održavat će preduzeće Komunalaca manjim vozilima, odnosno manjim traktorima sa čeonim plugovima i specijalnim radnim mašinama za uklanjanje snijega sa javnih površina i određenim vozilima za odvoz snijega kako se ne bi deponovale na tim javnim površinama. Za sve to naravno potrebne su određene količine materijala. Mi smo izvršili provjeru i uvidjeli da su izabrani izvođači spremni i u tom pogledu, dakle, pripremljeno je tačno 150 tona soli za posipanje gradskih ulica, za održavanje vangradske putne mreže pripremljeno je 350 metara kubnih smješa, odnosno smješa rizle i soli, i 20 tona za održavanje javnih površina. To su neke količine koje smo mi planirali na osnovu iskustava iz prethodnih godina i smatramo da će to biti dovoljno za održavanje putne mreže koja je ne suviše mala. Dakle, imamo preko 100 km gradskih ulica koje održavamo, 250 km lokalnih puteva i negdje oko 90 km nekategorisane putne mreže koje održavamo. Tako da smatram da će te neke količine biti dovoljne, i ako i ne, uvijek postoji mogućnost dodatnog ugovaranja viška usluga koje treba da se pruže i viška materijala koji je neophodan. Dakle, to se definiše i samim ugovorom sa izvođačima radova. Zvanično zimska sezona traje od 15. novembra tekuće godine do 15. aprila naredne godine, ali u zavisnosti od vremenskih uslova ona nekad može da počne i ranije ili da se završi kasnije. U svakom slučaju mi smo u obavezi da u svim tim okolnostima održavamo javne površine i saobraćajnice na odgovarajući način. Kada je u pitanju način održavanja, kao i prethodnih godina imamo usvojen program rada zimske službe. On je dakle usvojen od strane Skupštine grada Bijeljna i tim dokumentom definisane su prije svega načini, odnosno postupanje u pojedinim situacijama. Daju se određene smjernice izvođačima kako i gdje treba da se ponaša, odnosno da primijene određene mjere. A također ono što je veoma bitno, tim dokumentom definisani su i prioriteti kada je u pitanju čišćenje. Dakle, gradske ulice su podijeljene u tri grupe prioriteta, tako da se u prvoj grupi nalaze gradske magistrale, odnosno najvažnije gradske ulice, ulice sa većim protokom vozila, kao što su ulica Stefana Dečanskog, Komicka, Živojina Mišića, Dimitrija Tucovića, Beogradska itd. i ulice u strogom centru grada, gdje to su sve one najbitnije saobraćajnice koje moraju biti očišćene u prvom su prioritetu. Zatim slijedi druga grupa i treća. U drugoj grupi su sabirne ulice neke, ili u trećoj grupi
pristupne. Isto tako, po istom principu definisani su i prioriteti kada je u pitanju vangradska putna mreža. Dakle, kada je u pitanju čišćenje lokalnih i nekategorisanih puteva, oni se rade po prioritetima. Prvo idu lokalni putevi koji su najznačajniji, dakle putevi koji u mreži obavljaju najvišu funkciju, koji povezuju bitne lokacije sa izuzetno velikim protokom vozila, a zatim ostali putevi po prioritetima. Pored tih definisanih grupa u planu i programu zimske službe, mi također možemo da čistimo i neke druge puteve ako se pojavi neka nepredviđena situacija. Dakle, ako imamo pozive od strane policijske uprave, odnosno policijske stanice za bezbjednost saobraćaja, koja također učestvuje u održavanju puteva, koja ne samo u zimskom periodu nego i ljetnjem sugeriše na određene lokacije, daje svoje komentare, što je njihova i zakonska obavez. Dakle, u takvim situacijama ili, na primjer, imamo dobru koordinaciju i sa dijaliznim centrom i sa ostalim institucijama, da se priđe do određene lokacije u nekom udaljenom mjestu. U takvim slučajima, dakle, moguće je i odstupanje od plana i programa, što je njime i definisano i dato je odobrenje, dakle, da nadzorni organ izda nalog izvođaču da određenu lokaciju, znači, učini prohodnom. A tamo gdje nije obaveza zimskih službi, da podsjetimo još jednom na vrijeme i ove godine, dakle po trotoarima, svako ispred svoje kuće, svog poslovnog objekta. Da, to je veoma bitno i ovom prilikom sugerisao bih na te činjenice. Dakle, odlukom o komunalnom redu obaveze svih vlasnika objekata je da očiste trotoare, odnosno površinu ispred svog objekta, kako bi na taj način omogućili bezbjedno kretanje pješaka. Prije svega, nadzor, odnosno kontrolu nad provođenjem toga radi odjeljenje komunalne policije. Čak su i propisane i kazne za nepostupanje u skladu sa odlukom o komunalnom redu. Kazne se kreću od 300 maraka za fizička lica, 500 maraka za zanatske radnje, a za pravna lica od 1500 do 4000 maraka. Tako da ovom prilikom zaista sugerišemo svim vlasnicima objekata da se ne ponavljaju situacije od prethodnih godina, nego da zajednički se uključimo, dakle, da svako ispuni taj, tako reći, jedan mali dio, odnosno manju obavezu koja pada na njega. Isto tako imali smo, kada je u pitanju čišćenje tih površina, to su, znači, javne površine, ali imali smo problem sa privatnim parcelama, odnosno kada vlasnici svojih objekata čiste unutar svoje parcele da se snijeg izbacuje na kolovoz. Jeste nezgodno i oni nemaju vjerovatno gdje sa tim snijegom obavljaju neke svoje djelatnosti, da li to bila autoperionice ili neki platoji. Znamo da je njima nezgodno, da moraju da rade, ali sugerišemo im zaista da ne čini to, nego da deponuju bar na neko pogodno mjesto, do kasnije ne bude moglo to da se riješi, jer imamo problem da saobraćajnice budu očišćene i onda nakon toga neko izbacuje snijeg na kolovoz, on brzo usled pada temperature smrzne, pretvara se u led i onda zaista dolazi do problema i direktnog ugrožavanja bezbjednosti saobraćaja, jer vozači ne očekuju koliko voze kolovozom koji je očišćen da će se pojaviti na nekoj lokaciji led na kolovozu, što je stvarno može da napravi ozbiljan problem. Dobro, dakle sve je spremno, nema iznenađenja. Nadamo se da neće biti iznenađenja. Evo, sve smo na vrijeme rekli vama. Hvala puno što ste odvojili vrijeme za hvala nas. Hvala i vama. Hvala još jednom. A mi idemo na kratku pauzu. Vraćamo se brzo u studiju.